Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je prije godinu dana Srbiji iz Sarajeva upućen zvaničan zahtjev za hapšenje predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika zbog, kako je rekao, neke vile. Vučić je rekao da postoje stalni pokušaj destabilizacije Srpske i da će takvih pokušaja biti i u buduće, ali da je uvjeren da to nikome neće uspjeti. Istakao je da Srbija nikada neće ići protiv Republike Srpske, niti Srpska protiv Srbije, dodajući da je srpska tekovina kojom svi treba da se ponose. Zamislite vi da Srbija privodi predsjednika Republike Srpske, ste vi normalni? I Sarajevo je stizalo. Vi razumete šta hoćete, pravimo granicu onako kako su neke druge ranije pravile, da ne puštamo naš narod da uđe u Srbiju, da ne damo našem narodu koji hoće da ide u Srpsku ili u Bosnu i Hercegovinu, da pređe granicu. Šta je to što želite? Tako nešto se nikada neće dogoditi. Pomagat ćemo Republiku Srpsku u skladu sa Dejtonskim sporazumom, u skladu sa našim obavezama, u skladu sa onim koliko možemo. A kao što vidite, možemo i moram da kažem da su ljudi u Republici Srpskoj zahvalni.